Dobar dan. Sad ćemo izvesti jedan jednostavan, ali vrlo zanimljiv pokus. To je reakcija između amonijaka i klorovodične kiseline. Ili klorovodična kiselina se još zove i solna kiselina. Amonijak se također u kućanstvima često koristi u različitim preparatima za čišćenje, pa su to kemikalije koje su nam dostupne u svakodnevnom životu. A sad ćemo vidjeti šta se događa kad ih spojimo. Dakle, reakcija se događa u plinskoj fazi. Početni reaktanti su amonijak, koji je plin, i klorovodik, koji je također plin. Otapanje u vodi amonijak daje lužinu, a klorovodik daje kiselinu, poznatu solnu kiselinu, kako je obično zovemo. Idemo vidjeti što se događa sada kad ih spojimo međusobno. Zato nam treba ovako vrlo jednostavan instrument, dakle malo vate. I sad tu vatu namočimo prvo u malo klorovodične kiseline, a drugi komadić vate ćemo namočiti u amonijak. Evo, amonijak utopljen u vodi i on jako smrdi, naravno. Sada vidimo šta će se dogoditi kad tu smrdljivu tvar amonijak i ovu drugu tvar klorovodik, koja je također pecka kad je udišete. Šta će se dogoditi kad ih približimo? Evo, ako malo bolje gledate, vidite da nastaje dim. I to poprilično gusti dim. Dobro. Eto, sad ćemo pogledati šta se tu zapravo dogodilo. Dakle, na ovoj našoj polovici kemijske jednadžbe piše da reagiraju amonijak u plinovitom stanju sa klorovodikom također u plinovitom stanju i mi smo vidjeli sad da nastane nekakav bijeli dim. Bijeli dim, to je sitna prašina amonijevog klorida. I to je sol amonijevog iona i kloridnog iona. Dakle, to izgleda sve skupa ovako. Dim je zapravo suspenzija sitne prašine u zraku i zato to je u stvari čvrsta tvar. To je ona neka prašina koja se često kao dim. Dakle, dim je uvijek nekakva suspenzija vrlo sitne prašine, dakle nekakve čvrste tvari koja je raspršena po zraku i to su vrlo sitne čestice, sitnije od bakterija i slično, i one zapravo, to su one tvari koje lebde po zraku i onda čine neko onečišćenje. Pa to najčešće nije baš amonijev klorid, ali prašina naravno može nastati od svega i svačega. Eto, u društvu sa ovim dimom vas pozdravljam.